Današnja akcija dobrovoljnog davanja krvi, po rečima sekretara Društva dobrovoljnih davalaca krvi elektrodistribucije Novi Pazar Ramiza Saračevića, posvećena je rahmetli Rifatu Prtincu, jednom od začetnika akcije dobrovoljnog davanja krvi u ovom kolektivu. Tradicionalna akcija je planirana i opet kažem, rahmetli Rifko je već bio započeo pripreme, već započeo, tako bilo u početku neki mišljenja da akciju odložimo za neko vreme, ali je prevaglo ovo mišljenje i mislimo da je bolje da smo ga držali. Znači, ovo je tradicionalan termin, ovo je 12. put se organizuje, negde smo počeli od 2001. godine. Prve akcije su organizovane samo u okviru privrednog društva, znači u okviru Elektro Srbije, a kasnije je Rifko uspostavio, kažem, tu saradnju sa mnogim drugim kolektivama van ovog našeg sistema, tako da se sa tim i povećavao broj davalaca. Prve akcije su počele sa 30-tak davalaca, a ovih zadnjih godina je bilo 100 i 100, možda i neka boca prikupljeno, tako da je u ovih 12 godina sigurno Rifko doprineo da se prikupi i blizu 1000 boca za potrebe zdravstvenog centra u Pazaru. Akciji dobrovoljnog davanja krvi u elektrodistribuciji Novi Pazar odazvao se veliki broj zaposlenih u ovom i srodnim kolektivima širom Srbije i Crne Gore. 25. put mi je davanje i prezadovoljna sam ovde u Pazaru. Četvrti, peti put. Zbog čega ste se odlučili da dajete krvi? Pa šta znam, dobrovoljni davalac krvi, krv treba uvek i tako to. Danas prikupljene jedinice krvi namenjene su za potrebe zdravstvenog centra u Novom Pazaru i kliničkog centra u Kragujevcu.